Moj posljednji ciklus imenom Etape tiranije se bavi sa mojim subjektivnim doživljajem povijesti kroz leđu točnog popkulturnog citata u vidu jednog baš precizno govoreći zlikovca koji se nalazi u jednom street predlošku i kroz njega sam odlučio i kroz njegove transformacije provlačiti transformacije same povijesti koja se oko nas piše ili ne piše, to jest doživljava se i proživljava kontinuirano. Zašto frizam? Radi se o tome da jesam fan te serije. Fan sam općenito popkulturnih nekakvih proizvoda i stripova i filmova i sve to konzumiram. Nemam običaj citirati te stvari unutar svojeg likovnog rada, jer zbog te nekakve predodžbe da čim citiraš tako nešto da ispadaš neozbiljan, sam se jedno dugo vrijeme ustručavao takve stvari zapravo stavljati u svoje radove. Ali sa tim svojim promišljanjem samog kontinuiteta povijesti i sa same relativnosti povijesti mi je on jedini najbolje odgovarao da mogu kroz njega i baš putem referiranja na njegove transformacije, na njegove ekscese, na njegovu tu personifikaciju ultimativnog nekakvog zloglasnog kapitalista, antagonista, svih heroja, kao jednog svjesnog, ajmo reći, poretka koji on nameće drugima. Jedno sam kroz njega nekako htio ubaciti sve ostalo likove unutra. Znači ove povijesne kao prave ličnosti. Jer ukoliko netko i nije upoznat s ovime, bi mogao otprilike znati tko je taj lik samo gledajući u reprodukcije koje su prikazane iza njega kao tapeta. Te onda i sve te ličnosti koje jesu tu prikazane zapravo mogu njega istovremeno opisati koliko i on sam može opisivati njih. Ljudi koji su ovdje prikazivani nisu nužno negativci. Oni mogu možda povijesno biti percipirani kao negativci, ali, kažem i dalje, nekako sam pokušao to slobodnije provlačiti, to jest njihovu vlastitu etabliranost unutar same povijesti. Tako da na prvom radu gdje prolazim kroz velike ustoličene monarhe, kraljeve kao bastione određenog nekog pojma, tog države ili društva ili sličnog. Tako da prvi rad prolazi kroz tog negativca jer on je toliko slabašan da on mora nositi svoj tron. I zbog toga su recimo povezivani ti veliki monarhi, ti veliki kraljevi, ti veliki očevi domovina i ne znam čega sličnoga. Na drugom radu postoji njegova grotesna forma gdje je jako velik, do te mjere da čak i iz formata izlazi, ne može stati cijeli unutra. Na njemu su nekakvi najveći, najzloglasniji, ajmo reći, i zločinci koji su poznati po nekim svojim stvarima. Treći njegov oblik je rad koji kao prolazi kroz neke čudne mutacije, čudne promjene, nekakve nestabilne faze. Znači tu se čak nalaze neke ličnosti kao što su Tihomir Orešković koji ima nekakvu jako prolaznu i jako čudnu etapu unutar naše vlastite lokalne povijesti, dok na četvrtom radu u njegovom kao najjačem obliku su prikazani kao najrafiniraniji oblici kao tih određenih figura koji su nas okruživali i koji nas i dan danas nekako okružuju kroz naš odgoj i kroz naše obrazovanje. A peti rad i posljednji je dimenzijama najveći. On je preuzeo značenje isključivo 2020. godine i on je malo slobodniji izvan tog kontinuiteta ova 4 oblika. Jedan heroj je već u nastanku i Goku je zapravo u nastavku, no za njega tražim ličnosti koje su nam svima neuhvatljive i s kojima se svi mjerimo. A s obzirom da je povijest i sadašnjost dosta ovako trkovita stvar, jako je teško naći nekoga tko je kompletno povijesno neukaljen, koga možemo loviti i koga možemo dostizati.